firera, ova diversion? Nije to bio atentat na firera. To jednostavno nije tačno. Kako nije tačno? Kako nije tačno? Pa svi smo vidjeli kako je firer poskočio metar u zraka, mu je fotelja eksplodirala. Tačno je tako bilo. A to je pokušaj atentata, to nije atentat. I to nije bio naš firer. Kako to mislite nije bio naš firer? Bio je dvojnik. Dvojnik? A šta vi mislite? Pa Gestapo ima desetine lažnih Hitlera koje šalje po svijetu u ovakve posjete. Ne bi oni žrtvovali pravog Hitlera za ovakve stvari. Ja sam i primetio da meni baš ne liči previše na našeg pravog firera. Što sam rekao ja?